Naša današnja tema je helenska kultura, odnosno u sklopu helenske kulture pričat ćemo najprej o religiji i umetnosti. Prvo da kažemo šta je to kultura, mada smo već pričali o kulturi kada je bio reč o Starom istoku. Ono obuhvata sve ono što je vredno pažnje, što je čovek ostavio iza sebe, u najširem smislu reči. Međutim, u užem smislu to su uglavnom umetnička i naučna dostignuća. Pošto su Grci sebe zvali Helenima, njihova država bila je Helada i njihova kultura je helenska kultura. Najprije ćemo se baviti grčkom religijom i mitologijom. Religija kod starih Grka bila je politeistička, odnosno oni su verovali u mnogo bogova, dakle bili su više božci ili mnogobožci, i ova planina koju vidimo ovde na slici, Olimp, je vezana upravo za njihovu mitologiju i religiju. Verovalo se da je to u stvari mesto te žive bogovi. Priča o bogovima, o poreklu sveta, o razne priče na koje nisu mogli da, odnosno priče koje su se bavile pitanjima na koje drugačiji nisu mogli ljudi da odgovore, bili su mitovi. Oni su nudili objašnjenje o nastanku sveta, o nastanku čoveka i žene, o poreklu vatre i takođe su opisivali bogove kao bića koje su bile mnogo bliže ljudima sa ljudskim vrlinama i manama u odnosu na današnje poimanje Boga. Takođe su u mitovima vrlo značajno mesto imali i heroji, odnosno deca iz veza božanstava i smrtnih ljudi koje su imala posebne osobine, sposobnosti, najčešće su imali izuzetnu snagu jer su bili jako vešti, u ugledu njihove očeve ili majke koji su bili božanstva. Najznačajniji grčki bogovi bili su Zevs i Hera. Zevs je inače bio vrhovno božanstvo kod Grka. On je boravio naravno na Olimpu sa svojom suprugom, ali je često varao. Često je bio predstavljen takođe kao bog gromovnik. Njegova supruga Hera bila je boginja braka i porodice, zaštitnica žena, ali je bila jako svetoljubiva, posebno prema Zeusovoj vanbračnoj deci. Njegova braća bili su Had, gospodar podzemnog sveta, ovdje ga vidimo u pratnji troglavog psa, metalnog glasa Kerbera, koji je čuvar podzemnog sveta, koji umjesto repa ima također zmiju, a drugi brat bio je Poseidon, on je gospodar mora. Zatim tu slede Zeusova deca, ovdje vidimo Dionisa, boga veselja i vina, pa Atinu, Atina je boginja mudrosti, zaštitnica grada Atine. Ona je takođe bila često predstavljena u svojim skulpturama. Jedna od najznačajnijih njenih skulptura je skulptura Atine Partenos ili Atine Device, koja je imala izuzetno značajno mesto na Akropolju, a koju je od zlata i slonovače napravio slavni Fidija. Zatim tu je bog rata Ares, pa Apolon, to je isti naziv, imaju i grčki i rimski bog, pošto su Rimljani najčešće prekopirali grčke bogove, samo im promenili imena i to su imena planeta. Apolon je zadržao isto ime, njega prate 9 muza koji inspirišu umetnike i evo da pomenemo kako se zove muze istorije, to je Clio. Malo pre sam pomenula, naravno tu postoji drugi božanstva, recimo Afrodita, boginja ljubavi i lepote, Artemita, boginja lova, Hefes, bog rudarskog posla i vatre i tako dalje. Jedan od najslavnijih grčkih heroja, Zevsov sin, bio je Herkules. Na njega je Hera poslala pa kako to da kažemo, pomračila mu i on je pobio svoju porodicu i zbog toga je morao da izvrši 12 neizvršivih zadataka. Jedan od njih bio je i da ubije nebeskog lava, on ga je udavio, njegovu kožu odrao i vrlo se često pojavljuje na predstavama svojim sa upravo tom odranom kožom lava. Drugi slavni heroj bio je Persej, koji je morao da ubije Gorgonu Meduzu. Gorgona Meduza je bila nekad prelepa žena koju je Afrodita proklala, pa je postala čudovište koja umjesto kosa imala zmije, umjesto očiju, odnosno ona je okamenjivala svojim očima, a telo je bilo prekriveno krljuštima. Persej je nekako uspeo da je savladao uz pomoć Atine i štita koje je dobio od nje, a potom se obračunao i sa svojim neprijateljima. U grčkoj mitologiji brojna su fantastična bića, među njima su recimo jednorog, kentauri, ljudi, pola ljudi, pola konji, zatim
kako se zove, Bellerofontov konj, krilati konj, ne mogu da... Kao što sam rekla, danas ćemo pričati o helenskoj kulturi. Za helensku kulturu kažu da je kolevka evropske kulture. Evo danas ćemo vidjeti zašto je to tako, odnosno kako ona zaslužila taj naziv kolevke evropske kulture i umetnosti. Prvo da objasnimo šta je to kultura. U nekom najširem smislu reči kultura bi bilo sve ono što čovjek ostavi za sebe da je vredno pažnje. Međutim, u užem smislu to se uglavnom odnosi na dostignuća iz oblasti nauke i umetnosti. Pošto su Grci sebe nazivali Helenima, njihova država bila je Helada, a njihova kultura je zapravo bila helenska kultura. Najprije ćemo pričati o religiji za koju kažu da stari Grci su zapravo bili više božci ili mnogobožci, odnosno njihova religija je bila politeistička. Ovdje vidimo ključnu planinu vezanu za grčku religiju, a to je Olimp, jer su stari Grci verovali da su upravo tamo bili njihovi bogovi. Priče koje su stari Grci smišljali kako bi objasnili poreklo sveta, čoveka, žene, vatre, zvali su se grčki mitovi. One su također predstavljale, odnosno grčki mitovi su također predstavljali grčke bogove kao biće bliska po svojim osobinama ljudima. Dakle, to je sasvim drugačije poimanje Boga u odnosu na savremeno poimanje Boga, recimo hrišćanskog Boga. Najznačajniji grčki bogovi bili su Zevs i Hera, sad ćemo pomenuti ostale bogove sa Olimpa. Zevs je bio vrhovni bog starih Grka, njegov suprug, on je bio također i bog Roma, a Hera je bila boginja zaštitnica braka i porodice, posebno žena u braku, ali je također bila jako svetoljubiva i bila je spremna da se bori protiv brojnih Zeusovih nezakonitih sinova i kćeri. Zatim tu su dva Zeusova brata, jedan je Had, gospodar podzemnog sveta, koga prati Kerber, čuvar podzemnog sveta, troglavi pas, metalnog glasa i sa zmijom umjesto repa, dok je Poseidon bio gospodar mora. Sad slede Zeusova deca, Dionis je bog vina i veselja, Atina boginja mudrosti, predstavlja se obično kao ratnica, Atinina čuvena statua Atine Partenos ili Atine device nalazila se na Akropolju, napravio je Fidija od zlata i slonovače, jedno je od remek dela antičke umetnosti, on danas naravno više ne postoji. Ovdje vidimo Aresa, boga rata, Apolona, boga umetnosti i svetlosti, koga prati 9 muza, odnosno 9 zaštitnica različitih umetnosti, nauke i veština. Muze istorije bile Clio. Zatim tu su naravno Afrodita, boginja lepote i ljubavi, Artemida, boginja lova, Hefes, bog kovačkog zanata i vatre. I malo pre sam pomenula da su brojni heroji se pominjali u grčkim mitovima. Jedan od najslavnijih heroja bio je Herkul. Herkul je morao zbog toga što mu je Hera u jednom trenutku pomračila um i natrala ga da pobije svoju porodicu, da reši 12 nerešivih zadataka. Među njima je bio zadatak da porazi nemitskog lava. Pošto je lav imao kožu koja je bila neprobojna, on je morao da ga zadavi. A potom mu je kožu odrao i kao trofej on se stalno pojavljivao s njom. Drugi slavni junak iz grčke mitologije, inače heroji su najčešće bili deca bogova i smrtnika. Ovdje vidimo Pese koji je morao da savlada Gorgonu Meduzu. Gorgona Meduza je inače nekada bila prelepa žena, ali ju je Afrodita iz ljubomore kaznila da postane čudovište koje umjesto kosi imalo zmiju, a očima je okamenjivalo svako ko je pogledalo. Celo telo je bilo prekriveno krljuštima, Persej je savladao uz pomoć Atine i njenog štita, a potom se obračunao i sa svojim protivnicima. Ovdje vidimo i neka bića iz grčke mitologije, tu su jednorog, zatim Pegas, krilati konj na kome jaše Bellerofont, zatim kentauri koji su pola ljudi, pola konji i malo prepomenuti čuvar podzemnog sveta Kerber. Grci su bili poznati po tome što su organizovali olimpijske igre. Olimpijske igre su bile sportske svečanosti koje su organizovane od 776. godine pre nove ere, kada su Grci i brojali godine, to je ujedno i početak grčke ere.
Olimpijske igre su se održavale, kao što sam rekla, svake 4. godine. Da bi se održavale, svako neprijateljstvo se obustavljalo i one su bile posvećene Zeusu, održavale su se u Lidi, tamo se nalazi Zeusov hram u kome je bila ogromna statua Zeusa koju je podigao slavni grčki vajar Fidija i to je jedno 7 svetskih čuda antičkog sveta i ova statua je bila od zlata i slonovače. Inače, nastupali su potpuno nagi Grci u ovim manifestacijama, jer je trebalo vidjeti svaki mišić koji je bio razvijen do savršenstva. Često su junaci bili, odnosno učesnici olimpijskih igara, sportisti bili opevani ili su bile pravljene njihove statue, pa je tako recimo poznata i statua diskobola ili bacača diska, učesnika olimpijskih igara. Najveća želja svakog Grka koji učestvuje na olimpijadi bila je da dobije maslinav venac, jer masline su bile simbol pobede, a u ovom trenutku, u ovom periodu također i dan danas one su simbol mira, jer da bi se olimpijada uopšte održala, trebalo je da se obustave sva neprijateljstva. U srednjem veku olimpijske igre nisu održavale usled svog paganskog karaktera i zato što su učesnici bili goli, ali u 19. veku će Pierre de Coubertin obnoviti olimpijske igre i evo sad i dalje održavamo svake 4. godine, imamo i letnje i zimske olimpijske igre, a to je jedna od tekovina antike koja se i dan danas upražnjava. Evo nekih od disciplina koje su se pojavljivalo u olimpijskim igrama, od vožnje dvokolica, preko rvanja i bacanja diska. Malo prepomenite diskobol je na slici. Grci su postavili temelje moderne arhitekture. Ovdje vidimo 3 tipa stuba koji su se razlikovali po ukrasima na kapitelovom gornjem delu stuba. Tamo gdje nije bilo ukrasa, to je zapravo dorski stub. Ovaj stub koji ima malo ukrasa u vidu ovnujskih rogova i jonski, a onaj koji ima najlepše napravljen kapital, to je zapravo korinski stub sa nekim cvetnim ukrasom. Najpoznatiji antički hram je svakako Partenon koji je pravljen u dorskom stilu, nalazi se na Atenskom akropolju i posvećen je Atini devici, a drugi slavni hram je posvećen jednom minskom heroju Erechtheju, nalazi se također na Akropolju i specifičan on je pravljen u jonskom stilu, zove se Erechtheion kao što sam rekla, i umjesto stubova klasičnih on ima žene. Takvi stubovi se nazivaju karijatide. Uticaj ovakvog arhitektonskog stila može se vidjeti kod našeg Ivana Meštrovića u 20. veku, dakle u savremenoj istoriji, na primjeru spomenika Nezanom junaku na Avali, a također i naše zdanje stare skupštine, starog dvora zapravo ima elemente sa karijatidama. Jedan od najslavnijih vajara stare Grčke bio je Fidija. On je nadgledao izgradnju Partenona, vidimo ovdje frisa Partenona i malo pre smo pomenuli Zeusovu i Atinu statu džinovsku je izvajao. Drugi slavni vajar bio je Miron koji je napravio diskobola ili bacača diska, o kome smo već pričali, i Praksitel koji je napravio Hermesa i Dionisa i mnoge druge statue, je treći slavni vajar antike. Pre no što su tako doterali svoj stil, Grci su pravili uglavnom jednostavne statue. Ovdje vidimo te prvobitne statue Kurosa i Kora, odnosno mladići i devojaka koji se danas mogu naći širom Grčke, neke su i džinovskih dimenzija, ali su daleko od svojih uzora. Eto, to je jedan od razloga što, znači malo pre smo pomenuli šta su sve za arhitekturu, za sport, za umetnost uopšte značili Grci i tu možemo da saznamo bar jedan deo odgovora na pitanje zašto je grčka kultura, odnosno zašto je stara Grčka kolevka evropske kulture. A sljedećeg časa ćemo nastaviti i bavit ćemo se naukom, književnošću i filozofijom.